povećati kvalitetu korijenskog sustava, jer ukoliko je ona oštećena, onda je moramo orezati da bismo spriječili ulazak gljivica i gljiva truležnica u samu srž korijenskog sustava. Kod ovakve sadnice korijen ne vidimo, ali oni su zbog transporta puno otporniji jer mogu trpjeti transport, te su danas i doživljavati. Ok, trešnje ćemo staviti tu iz razloga jer djeca nemaju hlad i idu dakle dva kestena ovdje trešnja i još jedan kesten. Pa ćemo tu početi kopati rupu. Pravnici obično prvo uklonite samo gore jer je to jako teško kopati. I ja ću se stvarno ovako bolje stanu što ću ono krenuti leđa jer je lakše kopati. Ovako udarati, ako si prvo travo maknete, da ako udarate na travo, onda nema sile udarca. Mene vam je ovo draže. Jer ako ne iđem na kamen, onda automatski imam travo. Pa je. Jači.